1. marta je počela primjena novog zakona o prekršajima. U javnosti se špekuliše da je zakon restriktivan, da su veoma pooštrene kazne i da je procesni deo potpuno drugačiji, što je i delimično tačno. I mi iz Udruženja sudija prekršajnih sudova, obzirom da smo učestvovali u izradi samog zakona i u pripremi infrastrukture za njegovu primjenu, bi istakli da je zakon pre svega u službi građana u smislu zaštite njihovih prava i obzirom da se na godišnjem nivou oko 800.000 ljudi pojavi u prekršajnom postupku, smatramo da je onih 5,5 miliona koji ostaju veća i važnija brojka. Ono što bih istakla kao prvi efekat primjene novog ZOP-a, to su podaci za prvih 38 dana primjene, a to je da smo po skraćenom postupku 308 zakona o prekršajima, po članu 308 ZOP-a, priveli, odnosno da je pred prekršajnim sudom privedeno 1452 lica, da je naplaćeno, odnosno da je izrečeno 20.294.720 dinara kazne, 421.000 troškova sudskog postupka. Za prvih 38 dana vidimo već drastično bolju primjenu. Zabrana upravljanja motornim vozilom je izrečena u periodu do 2295 meseci ili 191 godinu i 2793 dana zatvora i 1171 kazneni poen je izrečen. Ono što bih istakla, a to je vezano za prekršajne naloge, to je novi institut zakona o prekršajima. Na nivou Srbije je oko 58.000 izdato za prvih 38 dana, od toga je plaćeno dobrovoljno od strane građana 60%. U istom periodu prošle godine, kada su to bili mandati, je plaćeno nepunih 10%, tako da se efekat za prvih mesec dana može uočiti onako frapantno, da kažem. Rokovi su ostali isti i ono što je još ostalo isto, što javnost interesuje, a to je da je i dalje ostala bezuslovna kazna zatvora. Dakle, jedino u prekršajnom postupku se izreče bezuslovna kazna zatvora u trajanju najviše od 60 dana, ali u svakom slučaju bezuslovna. Novi zakon o prekršajima je učinio da se poveća naplata prekršajnih naloga. Efekti su vidljivi, a na građanima ostaje da obraćaju pažnju na određene stvari kako ne bi došli do prekršajnog sudije.